Nakon statusnih promjena nastalih pripajanjem javnog preduzeća Stan i javnom komunalnom preduzeću Raška i izmještanjem njihovih organizacionih jedinica, nastavlja se sa kontinuiranim radom u cilju uvećavanja efikasnosti obavljanja poslova u komunalnim delatnostima sa jednim ciljem, da se poboljša kvalitet i obim ponude usluga, ali da se raspoloživim resursima daju optimalni ekonomski efekti. Obzirom da je osnovna delatnost javnog preduzeća Stan vezana za održavanje stambenih zgrada, stanova i poslovnog prostora sa pratećim poslovima kontrole i evidencije, izmirivanje obaveza prema javnom preduzeću Stan građani će od sada moći da obave na blagajni javnog komunalnog preduzeća Raška i to na šalteru broj 2. Radno vreme je prilagođeno potrebom korisnika i obavljaće se u prepodnevnim satima. Mi smo preuzeli održavanje stambenih zgrada i još neke njihove aktivnosti u tom pogledu i u skladu s tim naravno i naplatu usluga koje su oni vršili, tako da ovom prilikom želim da obavestim građane da plaćanje usluga za održavanje, znači kogod ima sklopljen ugovor o održavanju zgrada sa stambenim preduzećem, taj ugovor je sad prenet na nas i sve obaveze koje imaju mogu uplatiti u javno komunalno preduzeće u prostorijama naše blagajne, znači tu je sad šalter 2, koji će za te usluge, znači za stambene usluge, funkcionisati u periodu od 10 do 12 časova. Pošto tu nema mnogo korisnika, smatramo da će tih nekoliko časova zadovoljiti potrebe u ovom trenutku. Objedinjena obrada podataka je osnov za uspešnu objedinjenu naplatu, pa će se u narednom periodu izvesno je razmišljati i o objedinjenoj naplati komunalno, stambenih i drugih usluga, naveo je direktor Jačović. Za takvu odluku ipak treba će vremena. Što se tiče samih računa za održavanje koje su imali potrošači prema stambenom preduzeću, računi će, još nismo tehnički u mogućnosti da damo pravu informaciju da li će ići poseban račun samo za stambene usluge ili će biti zajedno objedinjeno na računu za komunalne usluge, ali u narednih desetak dana građani će već dobiti informaciju u tom pogledu. Bez ažurnih i tačnih podataka nema ni visokog procenta naplativosti, pri čemu treba imati u vidu da naplaćena sredstva čine materijalnu osnovu za nesmetano funkcionisanje javnog komunalnog preduzeća Raška, a nenaplaćena potraživanja pričinjavaju izvesnu materijalnu štetu. Pa je direktor Jačević još jednom iskoristio priliku da podseti i pozove naše sugrađane da budu revnosni i redovni u izmirivanju svojih obaveza prema javnom komunalnom preduzeću Raška, kao i prema javnom preduzeću Stan.